Dobar dan i dobrodošli na otvaranje 14. izložbe likovnih radova dece i učenika pod sloganom Igre i za zdravlje, droga i odgovore, koju organizuje Odbor za prevenciju bolesti zavisnosti i borbu protiv verskih sekti Skupštine grada Leskovca u saradnji sa bibliotekom. Danas su sa nama dobitnici nagrada, direktorka biblioteke gospođa Vesna Ilić i predsednik odbora gospodin Miroslav Cvetković. Obratit će se direktorka biblioteke. Izvolite. Poštovani članovi odbora, dragi gosti i deca, uvaženi predstavnici medija, saradnja biblioteke sa Odborom za prevenciju bolesti i zavisnosti i borbu protiv verskih sekti Skupštine grada Leskovca traje već nekoliko godina. Odbor je učestvovao u više manifestacija koje organizuje biblioteka, u letnjim i zimskim radionicama namenjenim deci i mladima i držao interaktivno druženje sa decom i mladima na temu bolesti zavisnosti i prevencija sa ciljem povećanja informisanosti školske dece o prevenciji bolesti i zavisnosti. Ova saradnja je značajna jer je biblioteka odgovorno mesto gde korisnici njenih usluga dobijaju kvalitetne informacije, a odbor dodatno edukuje i podučava sve zainteresovane o zdravim načinima života na opštu korist građana Leskovca. Današnja aktivnost je nastavak te saradnje u okviru koje je u planu organizovanje programa Bibliotečke nedoumice, gde će deca imati priliku da doktorima postavljaju razna pitanja vezana za bolesti i zavisnosti i postavljanje verskih sekti. Program će biti realizovan online i u njemu će moći da učestvuju svi učesnici osnovnih i srednjih škola. Čast mi je što je izložba postavljena u biblioteci i čestitam nagrađenim učenicima i nadam se i dalje uspešnoj saradnji sa odborom. Zahvaljujem još jednom i čestitam. A sada će se obratiti predsednik odbora, izvolite. Poštovani predstavnici medija, dragi saradnici, predstavnici škola, dobrodošli na 14. izložbu likovnih radova organizacije odbora za prevenciju bolesti i zavisnosti i borbu protiv verskih sekti. Kao što sam najavio početkom februara na konferenciji, da je taj pritom izložio plan i program rada za 2021. godinu, nagovestio sam da je jedna od prvih aktivnosti u nizu bit će likovni konkurs pod sloganom Igre za život, droga i odgovore. Na likovnom konkursu učestvovali su sve predškolske ustanove, osnovne i srednje škole, škola za osnovno i srednje obrazovanje 11. oktobra. Ukupno je pristiglo 116 radova i to iz predškolske ustanove VIL, osnovnih škola na teritoriji grada, to su Vukarađić iz Leskovca i njihovo izvorno odeljenje u Bobištu, osnovna škola Vasa Belagić, osnovna škola Boška Aređođe, osnovna škola Svetozar Marković, osnovna škola Trajko Stamenković iz Leskovca. Pristigli su radovi iz osnovne škole Deseta Maksimović iz Grdelice, iz osnovne škole Aca Sinadinović iz Predijana, iz osnovne škole Vukarević iz Gravovnice i njihovo izdvojeno odeljenje u Tulu. Takođe su nam pristigli radovi iz osnovne škole Boga Stanković iz Kuća, iz osnovne škole Radoje Domanović iz Manolica i iz osnovne škole Branko Radičević iz Brestovca i njihovo izdvojeno odeljenje u Budvešu. Stigli su nam radovi iz gimnazije i iz škole za osnovno srednje i srednje obrazovanje 15. oktobra. Radove ocenio žiri u sastavu akademijskih slikara Bratislava Anđelković i Darko Nikolić. Najbolji radovi bit će nagrađeni i to u kategoriji za predškolski uzrast, za osnovnu školu u kategorijama od 1. do 4. razreda, kao i od 5. do 8. razreda, zatim u kategoriji srednjih škola i dobit će specijalnu nagradu škola za osnovno i srednje obrazovanje 11. oktobra. Jedino u konkurenciji srednjih škola iz gimnazije je stigao 11 radova i desio se presedan koji nije u godinama unazad koliko organizujemo likovni konkurs, da je po oceni žirija da su svi radovi i tematski i likovno perfektni i da nije gotovo bilo moguće izdvojiti nijanse
po kojima bismo jedan rad stavili ispred drugog, pa smo mi odlučili da svih 11 radova nagradimo. Izložbu možete pogledati u čitaonici Narodne biblioteke, kao i na YouTube kanalu Narodne biblioteke. Ovom prilikom izrazio bih zahvalnost gradonačelniku dr. Goranu Cvetanoviću na neizmjernu pomoć i podršku tokom svih ovih godina, kao i neizmjernu zahvalnost Narodnoj biblioteci na saradnji koju smo imali dugi niz godina, kao i na saradnji koju ćemo imati u budućem periodu u realizaciji svih naših planova i ideja. Hvala na pažnju. Sve dece koji su pristigli na konkurs i moći će da se pogledaju do 18. marta. Takođe, na YouTube kanalu biblioteke možete da pogledate video katalog koji je sad u biblioteku.